Hoće li građani dobiti novu vladu prije novembra do kada je zakonski rok za njeno formiranje? Koje partije će dati podršku, a koje će u opoziciju? Da li postoji razdor unutar pokreta Evropa sad? Neke su tema o kojima večeras govori poslanik i član predsjedništva pokreta Evropa sad, Andrej Milović. Dobroveče. Gledate novu sezonu emisije U četiri oka. Dobroveče i vama i hvala vam što ste došli. Dobroveče i vama i vašim gledalcima. Evo, skoro je mjesec protekao u pregovorima. Do novembra je, do početka novembra je neki rok koji je propisan Ustavom. Evo, svjedoci smo da je to negdje najvažnija tema u medijima, ali i u regionu. Evo, svi se bave negdje formiranjem vlade u Crnoj Gori. Juče se pojavila jedna nezvanična informacija koja je došla iz bošnjačke stranke da je vlada skoro u potpunosti formirana. Da li je tačna ta informacija? Pa vlada u globalu jeste dogovorena. Ostalo je određene finese da se dogovorimo unutar koalicije i nadam se da ćemo vrlo brzo i formirati vladu, odnosno da ćemo izabrati predsjednika Skupštine, a nakon toga i izabrati 44. vladu. Tako da ne treba građani da brinu, vlada će biti formirana, to je interes i države Crne Gore, njenih građana. Potrebno je što prije krenuti da radimo punom parom i da državu sa evropske agende, ona je potpuno skrenula, 43. vlada je potpuno skrenula državu sa evropske agende. Naš zadatak je da brzo je vratimo na evropski put, a to je prvih 6 do 9 mjeseci su najbitnije da se država izvuče iz jednog ćorsoka tehničkog u kojem je upala i da krenemo tamo gdje treba da budemo kroz par godina, a to je Brisel. Negdje se potencira, evo, od početka, odnosno od formiranja 42. vlade, 43. pa evo sad i ova 44. da ona treba, odnosno da bi trebalo da odražava izbornu volju građana od 30. augusta kada je došlo do smjene vlasti. Međutim, došlo je do zatezanja odnosa na relaciji pokret Evropa sad za budućnost Crne Gore. Bilo je i još uvijek, evo i danas, teških optužbi. Međutim, iz ove koalicije za budućnost Crne Gore negdje su rekli da pregovore treba resetovati, vratiti na početak, ali evo negdje se pojavila i negdje se u stvari špekulisalo kakav je odnos između predsjednika Milatovića i mandatara Spajića, ali pojavila se informacija da večeras upravo trebaju da se sastanu Milatović i Spajić. Pa evo, da li su tačne te informacije, hoće li biti resetovanja odnosa? Pa kada je u pitanje resetovanja odnosa sa koalicijom za budućnost Crne Gore, pretpostavljam da o tome govorimo, ono što je jako interesantno, ja evo i kao neko ko je završio političke nauke i osim prava, nisam još čuo da izborna volja sa novih izbora treba da odražava izbornu volju od prethodnih izbora. Svi se pozivaju na 30. avgust, odnosno samo onda kada im to odgovara. 30. avgust nisu se pozivali na 30. avgust kada je Dritan Abazović rušio sa DPS-om 42. vladu i kada je uz podršku tadašnjeg DF-a, sada za budućnost Crne Gore, formirao 43. vladu. Podsjetit ću vas da Dritan Abazović nije dozvolio njima da budu ni u 42. vladi, ni u 43. vladi, ali to im je kompenzovao dubinom. Oni su dobili nekih 58 čelnih mjesta po dubini i nekih od 300 do 400 mjesta ispod čelnih pozicija, tako da vidjeli ste da su ga oni podržavali kompletan period. Vidjeli ste i na dan kada je padala vlada, kada se glasalo o povjerenju u parlamentu, da je gospodin Mandić imao jedan nadahnut govor podrške Dritanu Abazoviću. Tada im nije smetala za vrijeme Dritana Abazovića ni bošnjačka stranka, ni druge stranke manjina, već su odlično sarađivali. Ne smeta im to što su i dan danas u upravnim odborima zajedno sa nekim ljudima iz DPS-a su bili, onda su bili sa kadrovima bošnjačke stranke. Tako da tada im nije smetalo. Danas kada pokret Evropa sad ima svog mandatara i želi po prvi put da napravi vladu trećeg puta, centrističku vladu koja neće uključivati ono što smo obećali kad smo se osnivali, a to je vlada bez DPS-a i DF-a. I mi upravo negdje svoj osnovni princip zašto smo i osnovani želimo da realizujemo i vidimo jednu vrisku koja se dešava u Crnoj Gori po pitanju toga da ako nema za budućnost Crne Gore, da sunce neće više izlaziti na istoku i da je nemoguć život bez toga. Ja vam kažem da izborna volja ne predstavlja 14% koje su oni dobili. Izborna volja je da
politička stranka, odnosno pokret koji je dobio najveći broj glasova, to je Pokret Evropa, sad formira vladu, da iz tog pokreta bude mandatar, to je on, Milojko Spajić, i da jednostavno svi oni koji su kod predsjednika Crne Gore, odnosno nakon konsultacija sa predsjednikom Crne Gore, izašli i dali podršku mandataru za sastav vlade. Podsjetit ću vas da je identična poruka kada su izašli od predsjednika Crne Gore bila je između predstavnika DF-a, predstavnika DPS-a gospodina Živkovića i predstavnika za budućnost Crne Gore Milana Kneževića i Andreja Mandića, a to je da za njih Milojko Spajić nije mandatar i da nema većinu za sastav vlade. I jasno vam je da smo se vodili negdje time i da su se oni pitali, on ne bi bio mandatar. Mi smo i pored toga njima pružili šansu i imali 8 sastanaka zajedno sa njima. Na 5 smo pričali o funkcijama i dali smo im ponudu. Na toj ponudi smo istrajavali, vi ste sami vidjeli šta su oni radili sa tom ponudom, od humora, Twittera, dijelili u regionu sa ostalim političarima, pravili određene, znate, skečeve i šale, a na prvom sastanku i nije bilo tako, oni su bili oduševljeni zašto smo im i dali ponudu i uopšte želimo da oni uđu u vladu, a naša namjera je bila da politički pomirena Crna Gora ide ka Briselu, a to znači da i neko ko je izuzetno nepopularno u međunarodnoj zajednici, kao što su činioci koalicije za budućnost Crne Gore, da ih mi u toj vladi negdje onako i aboliramo i pomognemo i njima samima da promijene imidž, da pokažu da su konstruktivni i prije svega da su prihvatljivi partijama manjebrojnih naroda, odnosno političkim predstavnicima koji predstavljaju manjebrojne narode. Ali jednostavno stepen destrukcije koji ti ljudi imaju je nevjerovatan. Oni su i od svršenog posla spremni da sve unište i jednostavno nismo mogli s njima da napravimo dogovor i potpuno je logično da mi se okrenemo na drugu stranu, formiramo vladu koju možemo, formirat ćemo tu vladu i to je to. Ne vidim sada razlog da se ovolika drama pravi u Crnoj Gori, što jedan subjekt neće biti tu. Vidim ponovo da oni to vraćaju na nacionalne teme. Znate kako, mi ne pravimo ni vladu Crnogoraca, ni vladu Srba, ni vladu Bošnjaka. Mi pravimo proevropsku građansku vladu koja neće prebrojavati krvna zrnca, nego raditi ono što je plan i program, a to je Evropa sad 2. Rekli smo kako želimo da uredimo i plate i penzije i pravosudni sistem, vladavinu prava, poglavlje 23-24 koje nam je glavno za ulazak u Evropsku uniju, tako da ne treba mi sada ovdje da se bavimo time ko je veći Srbin, ko je veći Crnogorac. Mi nismo sagovornici za te teme. Pokret Evropa sad je građanska politička opcija, kod nas ima raznih nacija i vjera i jednostavno o tim temama ne želimo da razgovaramo. Podsjetit ću vas da imate jednu jako opasnu mantru, a to je da pričaju o bošnjačkoj stranci i drugima kao satelitima DPS-a, a znate da je i Demokratski front svojevremeno nudio bošnjacima kompletnu vladu, da su Sulju Mustafiću 2016. godine nudili da bude premijer i da mu podrže manjinski njegovu vladu koja je bila sačinjena kompletno od kadrova bošnjačke stranke. Tada je bilo to u redu. Također, oni su na početku pregovora rekli da žele sa bošnjačkom strankom da budu u vladi i to nije bio problem. Dakle, kada su oni u vladi, onda bošnjačka stranka nije satelit DPS-a. A ako njih nema u vladi, onda su svi sateliti DPS-a i mi vraćamo DPS na mala vrata. Mi ne vraćamo DPS na mala vrata, mi pravimo politiku diskontinuiteta sa DPS-om i ponavljam, osnovali smo se i na prvoj osnivačkoj konferenciji rekli smo da želimo da po prvi put u Crnoj Gori se omogući da se formira vlada bez DPS-a i DF-a i mi upravo to dajemo građanima Crne Gore jer mislimo da je to pravi put. Evo, negdje se u javnosti upravo govorilo o različitim konceptima kako treba da izgleda sastavljanje vlade između predsjednika Milatovića, mandatara Spajića. Evo, pitala sam vas za taj sastanak negdje Milatović zagovara širu koaliciju, negdje, evo, upravo i prilikom posjete Hrvatskoj je rekao da on ne zastupa interese koalicije za budućnost Crne Gore, ali eto, negdje za širu koaliciju da svi koji su dobili povjerenje građana budu dio 44. vlade. Evo, da li je tačno, evo, brojni analitičari su ovih dana analizirali upravo odnose između Milatovića, Spajića i da li postoji raskol u pokretu Evropa sad? Pa da li postoji? Ja apsolutno podržavam gospodina
Milatovića da ima svoj politički stav i to je negdje i u redu. Samo bih podsjetio da ipak moramo se voditi ustavnim načelima jer Ustav Crne Gore i Ustav svake države je nešto što uređuje naše političko društvo, institucionalni sistem. Tako da moramo znati da uloga predsjednika države u samom sistemu crnogorskom jeste da on daje mandat i da se tu njegova misija potpuno završava do onog trenutka ukoliko se vlada ne formira narednih 90 dana kada njegova uloga ponovo se vraća na funkciju, a to je da tada mora da raspiše izbore se vlada nije formirala. Zbog toga mislim da ovdje je jasno gospodin Milatović je dao mandat gospodinu Spajiću da formira vladu i Spajić apsolutno ima svu ustavnu nadležnost da se on samo time bavi, niko drugi. Ne možemo ni ja ni bilo ko da učimo Spajića kakvu vladu treba da napravi. On je taj koji pravi svoj kabinet, on će biti premijer i on će biti odgovoran za rad te vlade. Tako da naša je da mu damo podršku, naša je da mu pomognemo, da mu ne odmažemo ni svojim izjavama, ni svojim nastupima. Mi treba da djelujemo kao tim i da shodno tome učestvujemo svi zajedno u tome da po prvi put imamo i vladu koju čini PES i neko iz Pokreta Evrope sad koji je mandatar, odnosno budući premijer. Tako da ja ponavljam, poštujem mišljenje svakog pojedinca i svakog političara, ali moramo se držati ustavnih načela. Ali da li postoji raskol u Pokretu Evropa sad? Ne postoji raskol, postoje različita mišljenja i to je potpuno normalno i demokratski. Mi nismo jednoumna partija gdje se razmišlja iz jednog mozga i gdje neko može da diktira drugome kako treba da razmišlja, ali svakako jesmo za to da budemo demokrate i da budemo legalisti, a to znači da ukoliko na našim organima partije donesemo stav i izglasamo određenu odluku, da je svi poštujemo zato što je to i demokratija i stav partije i nešto što se zove poštovanje samog statuta koji nalaže da to treba da radimo i svako drugo djelovanje, nažalost, predstavlja i kršenje statuta. Ja ne želim da vjerujem da niko od naših predstavnika ne želi da krši statut svoje partije. To ima i svoje reperkusije i ne vjerujem da će do toga doći. Vjerujem da smo svi spremni da imamo demokratski kapacitet da prihvatimo odluku svojih organa, jer u suprotnom, ja ću ponoviti, bio sam jasan i prije, to je da smatram da ukoliko neko ne može da poštuje odluku svoje partije koja je donijela većina sa preko 90%, da je negdje etički i moralno i prije svega ljudski prema svim ljudima u partiji, u timu, da neko ko to ne može da ispoštuje, da podnese ostavku, da vrati mandat ukoliko to nije moguće. Ali vjerujem da do toga neće doći, vjerujem da postoji demokratski kapacitet kod svih članova Pokreta Evrope sad i kod svih poslanika Pokreta Evrope sad, jer to možemo zvati samo demokratijom i ništa drugo. Evo vidjet ćemo, demokratija je na testu svakodnevno kod nas u Crnoj Gori, tek nekako se i učimo nekim demokratskim načelima. Ali negdje ono što me interesuje, evo, došlo je, stalno se politički akteri određeni vraćaju na taj 30. avgust, na izbornu volju građana, ali činjenica jest da evo od 30. augusta do danas politički subjekti koji se smatraju političkim partijama, pobjednicama tih izbora, ne mogu praktično ni oko čega skoro važnog da se dogovore. Kako je vaše mišljenje? Šta je osnovni razlog upravo nemogućnosti postizanja elementarnih nekih dogovora, principa, evo da se usaglase kako bi bilo, je li bolje građanima? Pa mislim da je ta krhotina nastala odmah poslije izbora 30. augusta, kad je formirana 42. vlada i kada Dritan Abazović je Pokret Tura, odnosno koalicija Crno na bilo, nisu dozvolili DF-u, odnosno koaliciji za budućnost Crne Gore, da politički participira u toj vladi. Tada je nastao najveći jaz i podjela u okviru većine koja čini 30. augustovske, da tako nazovemo, većine. I od tada kreću se i problemi. I oni su i dan danas tu. I ne mogu da se negdje prevaziću. Pa nije moguće. Prosto imate veliki problem. A to je da je nakon toga Dritan Abazović zajedno sa DPS-om napravio vladu. Da je potom sa DPS-a prešao za budućnost Crne Gore koaliciju. Sad imate određeni miks. Vi jedno vrijeme niste znali ni ko je vlast, ni ko je opozicija u parlamentu. Vi više niste znali što je većina. Ko čini 41? Da li DPS sa njima? Da li oni bez DPS-a? Da li su tu neki drugi subjekti ušli ili nisu? Jednostavno, vi niste mogli više da pohvatate koja je vlast, koja je opozicija. Takav politički haos napravljen u zemlji
I to ga je napravio čovjek koji je tada imao 3 poslanika. Tako da svaka vladavina manjine stvara haos. Mi smo imali vlast manjine, a to je da neko sa 3 poslanika vlada, a 78 poslanika nije u vlasti. I, odnosno, neki su u vlasti po dubini, neki nisu, tako da je to veliki problem. I jednostavno svaka vlada treba da odražava izbornu volju. I mislimo da će ova vlada upravo tako održavati izbornu volju, jer će formirati najjača partija, najjači konstituent i mandatar iz tog konstituenta. Negdje pitanje, svih pitanja u oči nakon, odnosno svih izbora, jeste ko su poželjni partneri Zapada, a ko ne. Evo, svaki put imamo jednu istu situaciju. Da li ima pritisaka zapadnih ambasada, ko utiče, ko se miješa, ko se ne miješa, negdje neki se i sami kandiduju da su dobri partneri Zapada, negdje se i to mijenja i na tom fonu. Evo i danas je, čini mi se, premijer Abazović rekao da je zamoljen da bude dio ove nove 44. vlade. Evo, prema vašem mišljenju, da li to igra isto odlučujuću ulogu? Da li imate preporuke ko treba da bude vaš partner? Pa pazite, kada je u pitanju međunarodna zajednica, ona je svojevremeno Đinđić rekao da međunarodna zajednica je kao klima. Vi morate da se prilagodite, u suprotnom ne možete ništa da postignete. Država Crna Gora želi da uđe u Evropsku uniju i gotovo 80% građana smatra da je ulazak u Evropsku uniju nešto što je prioritet Crne Gore, i ako želite da budete dio toga kluba, vi morate da ispoštujete određena pravila, i upravo tako i nastupaju predstavnici Evropske unije. Dakle, kada razgovarate bilo sa centralama državama koje čine Evropsku uniju ili njihovim ambasadorima, oni vam prosto kažu vrlo jednostavnu stvar. Vi ste suverena država koja može da formira vladu kakvu ona želi. Vama mogu da budu partneri kogod vi želite, ali ukoliko želite da uđete u Evropsku uniju, onda vi ne možete sa tim i tim partnerima, jer mi određujemo pravila za taj klub koji se zove Evropska unija. Dakle, ne ulazi Crna Gora, ne ulazi Evropska unija u Crnu Goru, nego Crna Gora u Evropsku uniju. I prosto jednostavno za tim stolom moraju da važe određena pravila, i oni traže da se to ispoštuje. Oni ne vide kao partnere koaliciju za budućnost Crne Gore zbog svega što su oni isticali i vodili politiku kakvu vode, suprotno i načelima negdje Evropske unije i spoljnoj politici Evropske unije po pitanju i NATO-a. Tako da to je jednostavno takav je stav, i oni su prosto negdje i otvoreno nam rekli: ukoliko ti ljudi budu u vladi, mi nećemo, imat ćete status quo po pitanju napredovanja, poglavlja nećete moći zatvoriti, evropske fondove nećete moći da koristite. Iz IPARD-a za poljoprivredu, pogotovo ako bude ministar iz koalicije za budućnost Crne Gore, nećete moći da povučete ni jedan euro, i doći ćete na nivo Turske koja stagnira već decenijama. Vječiti kandidat. Ako nam je interes da budemo vječiti kandidat, onda ja mislim da mi možemo formirati tu vladu na taj način, ali ja mislim da mi ne treba to da radimo, jer ako 80% tvojih građana kaže da želi da bude dio Evropske unije, onda smatramo smo mi kao političari dužni da izaberemo ono što je državni interes. Evropska unija je državni interes i mi moramo se prilagoditi tim pravilima. Nezavisno da li će vlada trajati godinu, dvije, tri ili pet, makar ona trajala godinu, mnogo je bolje da je ta vlada proevropska pa makar trajala godinu, nego da imamo stabilnu četvorogodišnju vladu koja je potpuno van evropskog puta i koja nema šansu za uspjeh. Dakle, stvar je potpuno jasna. A što se tiče koalicije EURA i komentara tehničkog premijera da njega mole da uđe u vladu, ne znam koga moli, mislim da je on dužan da pokaže makar jednom ozbiljnost i da ne daje hipotetičke izjave niti takve izjave, već da nam kaže koga moli, da upozna javnost, koja je to međunarodna zajednica, odnosno koja država, koji subjekti njega mole, da vidimo o čemu se radi. Ali iako za budućnost Crne Gore nije poželjan zapadnim partnerima, član vlade, vi ste ipak počeli pregovore s njima. A onda se postavlja ono pitanje, a šta je sa onim biračima koji su glasali ovu koaliciju?
gdje kako balans onda negdje napraviti? Evo, počeli ste pregovore, nisu uspjeli, njima je to što ste nudili bilo neprihvatljivo, ali evo opet bi negdje se nadali da bi moglo da dođe do nekog dogovora, a sad ste rekli evo s druge strane da ipak onda ne bi se mogli neki pristupni fondovima Evropske unije pristupiti. Evo, kako izaći? Eto, to je jedna zamršana poprilična situacija. Pa u trenutku kada smo mi otpočeli pregovore sa Koalicijom za budućnost Crne Gore, postoje negdje stav da bi možda mogli da izdejstvujemo da i oni budu dio vlade. Mi smo imali intenzivne pregovore sa predstavnicama međunarodne zajednice i pokušali smo negdje na sve načine da pomognemo da se to i realizuje. Ali jednostavno poklopilo se to da oni u pregovorima nisu željeli da naprave dogovor po modelu koji smo mi nudili, nisu htjeli da prihvate ponudu koju smo mi nudili i nakon toga se i međunarodna zajednica aktivirala po pitanju njih, tako da jednostavno oni nisu. Postoje određeni ljudi koji u politici nikad nisu propustili šansu da propuste šansu. I to je jednostavno nešto što prati ljudi iz DF-a i za budućnost Crne Gore. Oni sve što mogu da pokvare, vjerujte, to će uraditi. Ja ne znam što se dešava s tim ljudima. I ja sam imao neke razgovore sa njima u početku i rekao da možda možemo napraviti brzi dogovor, da treba reagovati prije nego što se okrene međunarodna klima u Evropi i šire po pitanju njih, ali oni jednostavno misle da mi možda nekad blefiramo ili da nismo iskreni. Mi smo vodili iskrene razgovore sa njima, nažalost oni su se pokazali kao neiskreni i rezultiralo je to kako je rezultiralo. Sada će ostati van vlade. Kad su drugi prihvatili poslije razgovora, kad su drugi prihvatili da budu dio vlade, a oni odbili da budu dio i kad su vidjeli da će se vlada formirati bez njih, onda su se javili i rekli da oni prihvataju. Znate kako, ako vas ja pet puta molim i dajem vam ponudu, vi se tome smijavate i kad ja napravim da kažem u redu, idem da pregovaram sa drugim i napravim dogovor, vi onda kažete ne, u redu, aj prihvatam. Mislim da ste zakasnili jer su i međunarodni partneri svi vidjeli njihovu neozbiljnost i jednostavno ti ljudi se ne ponašaju politički ozbiljno. Ne ponašaju se politički odgovorno i to što neko glasa za njih, vjerujem da će priupitati te kako narednim izborima da li će glasati za njih. Glasuju jednostavno za opciju koja je nepoželjan partner bilo kome. Premijer Dritan Abazović negdje, kada govori o određenim investicijama, projektima, rješavanju određenih problema, u posljednje vrijeme ne može da se ne primijeti da uvijek kaže evo riješit ćemo taj problem ili nastavit će se neki investicioni ciklus ako potraje vlada na čijem sam ja čelu. Kako vi te poruke doživljavate? Kome su uopšte upućene? Traju pregovori za novu vladu? Da li se možda nada da neće doći do formiranja, da će oni dalje biti u tehničkom mandatu koji je istekao? Pa mislim da je on negdje svjestan da je njegovo političko vrijeme isteklo i da se to ne odnosi samo na 44. vladu, nego i mnoge druge. I on je negdje najveći balast svoje partije, on i par ljudi koji su uradili to što su uradili i od jedne, mogu slobodno reći, avangardne politike koju sam ja nekad podržavao kada nisam bio u politici i iskreno sam smatrao da URA predstavlja avangardnu politiku, tada jednu građansku opciju. I nemali broj puta sam ih i podržao na izborima, ali jednostavno to što je on uspio da uradi sa par ljudi, mislim da ga je potpuno trajno diskvalifikovalo iz političke scene kad je u pitanju kreiranje vlada. I meni je žao zbog toga. Ja sam se nadao da će on kao predstavnik, kao neko ko dolazi iz manje brojnog naroda, biti jedan od idealnih partnera za sve buduće evropske vlade, ali ipak su se evropske integracije za njega pokazale kao veliki zalogaj. On je ipak neko ko je s Balkana i ko ne može da izađe iz tih balkanskih matrica politike i korištenja funkcije u ličnu promociju, lične svrhe i pokušavanja sticanja bogatstva na načine koje je poznato kako političari to rade. Tako da ipak smo se prevarili misleći za njega da je evropski političar. On sada pokušava da ostane još malo duže, da napravi haos što više može u sistemu. Ali bojim se da njegov sat otkucava, tako da koliko god se on, da kažem, ovako žargonski rečeno koprca, njegovo vrijeme je prošlo.
Evo, špekuliše se koliko ćete imati poslanika. Negdje je stav bio da bude upravo šira podrška do 49 poslanika. Sad se negdje govori između 41 do 44. Partneri koji su se našli na vašoj listi, Ujedinjena Crna Gora, Civis, Alternativa i Novska lista, svi osim Novske liste, evo negdje, to ću vas kasnije pitati, su se izjasnili. Oni su za podršku od 49 poslanika u Skupštini. Odmah su odreagovali onog trenutka kada je objavljeno da nema ništa od pregovora sa Koalicijom za budućnost Crne Gore. Hoćete li imati više od 41 poslanika? Evo, kakva je neka projekcija podrške? Imate li? Pa kada je u pitanju i poslanica Alternative i Civis i SNP, mogu reći da su oni i Novska lista, oni su apsolutno za formiranje vlade. Da li će ona biti 41, 42, 43 ili 44, ne znamo još, ali nesporno je da su oni za tu vladu, jer su i oni negdje vidjeli da ne je moguće formirati vladu s 49. I po Ustavu nije obaveza da se formira vlada 49, za vladu treba 41, a na parlamentu je da izglasa deblokadu pravosuđa, odnosno pravosudne sudske funkcionere, tako da parlament treba da se izbori za 49, odnosno 54 u prvom krugu ili 49 u drugom krugu, tako da ne bi bilo prvi put. Sam smisao ustavne norme da je potrebno 49 i 54 jeste to da vlast i opozicija sarađuju, da se pokaže da smo zrelo političko društvo koje može da napravi kompromis i dogovor oko vitalnih državnih interesa, a ne da svih 49 bude u vladi. To prosto ne postoji, nigdje je zapisano, niti je to potreba, niti je to pravilo. Tako da svako ko govori o 49, to je za mene utopija. Vlada 49 u ovom momentu nije moguća. Ali drža se principa da neće u vladu bez Koalicije za budućnost Crne Gore. Goran Danilović je negdje odmah među prvima se oglasio. Civis također. SNP je negdje bio, koliko je u javnosti poznato, također tog stava. Da li se tu nešto promijenilo? Jeste li imali pregovore sa SNP-om? Hoće li on biti taj jezičak na vagi koji će odlučiti koliko će biti podrška? Pa vidite, svrstavati se na stranu političkih opcija i zalagati se za političke opcije čije vrijeme odlazi i koje će apsolutno u narednom periodu kroz jedan do dva izbornog ciklusa nestati u ovom obliku i koje će krenuti putem kojim ide, mislim da nije pametno. I vjerujem da svi prepoznaju ovaj trenutak da je ovo sada prekretnica. Prekretnica između proevropske vlade koja će imati najveću međunarodnu podršku do sada i ostatka van nje koja će rezultirati apsolutno, ako ne potpunim nestajanjem s političke scene, onda prepolovljavanjem i mijenjanjem čak možda i sadržaja nekih koalicija i nekih političkih subjekata. Vjerujem da će svi kao ozbiljni političari osjetiti trenutak i napraviti pravi izbor. U suprotnom, mislim da će sami snositi posljedice svojih političkih odluka, pogotovo na narednim izborima. Ali šta je sa SNP-om? Evo, kako su se oni definitivno izjasnili? SNP je partner, u to nema dileme, da su oni apsolutno za formiranje vlade i mi sa njima intenzivno privodimo kraju pregovore, tako da vrlo brzo će sa njima biti završeni pregovori i oni će biti dio vlade, dio proevropske vlade, jer su svjesni trenutka u kojem su se našli i da je ovo prekretnica i za njih da uhvate proevropski voz i budu dio ove vlade i sigurno možda i naredne vlade, a ne da ostanu izvan ove vlade i budu dio prošlosti koji bi rezultirao i nestankom s političke scene. Napravit ćemo kratku pauzu pa nastavljamo razgovor. Postani Box4 korisnik i očekuju te brzine do 500 megabita po sekundi uz 50% popusta na pretplatu 3 mjeseca. Za nezaboravno iskustvo na poklon dobijaš prestižni Realme telefon i čak do 300 GB mobilnog interneta mjesečno. Mtel, imate prijatelje. Elektroprivreda Crne Gore domaćinstvima nudi otplatu duga po najpovoljnijim uslovima. Fiksna mjesečna rata 20 eura, izuzeće od prinudnih mjera naplate, obustava obračuna zatezne kamate od 1. avgusta do 31. oktobra.
podijelimo teret. Vaša elektroprivreda Crne Gore. Propusti cool ponudu jer sve dobijaš za samo 14,99 € mjesečno. Sjajni Realme C55 i 200 GB za surfovanje mrežama uz siguran net servis. Da sve avanture budu sačuvane, dobijaš i 100 GB prostora na M disku i još mnogo cool benefita. A najbrži dobijaju na poklon vrhunske Realme Buds R3 slušalice. Mtel, imate prijatelje. Da budete posebne u svakoj prilici. PS Fashion, Igalo, obale Nikole Kovačevića, broj 5. Uvijek u svom najboljem izdanju. PS Fashion, prijatelj radio televizije Herceg Novi. Pratite emisiju Četiri oka. Večerašnji gost je poslanik i član predsjedništva Pokreta Evropa Sad, Andrej Milović. Evo, govorili smo negdje o stavovima vaših partnera koji su bili na vašoj izbornoj listi na junskim parlamentarnim izborima. Evo, negdje sam kroz razgovor smo pomenuli Ujedinjenu Crnu Goru, CIVIS, alternativu. Ostala Novska lista nije se izjašnjavala u smislu nekog javnog obraćanja javnosti, zauzimanja stava. Oni strpljivo negdje su, čekaju da vide kako nacrt vlade, predlog vlade, i onda će se negdje izjasniti. Da li ste imali neke razgovore s njima posljednje vrijeme? Novska lista je naš kredibilan partner i ona se kao takva pokazala i tokom predsjedničke kampanje i predsjedničkih izbora i tokom parlamentarnih. I mogu reći da možda i najbolju saradnju imamo sa njima. Oni su od prvog dana kooperativni, oni razumiju apsolutno trenutak i situaciju u kojoj se država nalazi, pružaju nam apsolutnu podršku i mi njima, i vjerujte da je to jedna pravi primjer saradnje koja treba da bude i koja se dešava onako kako treba da se dešava između partnera, političkih partnera. Tako da mogu reći da smo baš zadovoljni sa odnosom Novske liste, i od toga će apsolutno imati najveću korist i sami građani Novog, jer mislim da Novsku listu treba potpuno podržati iz pozicije centrale, da se riješe gorući problemi koji postoje u Herceg Novom, pogotovo oni koji su ekonomsko-medicinske, da kažem, zdravstvene prirode. Tako da bit ćemo i još snažni partneri i Herceg Novi će najbolje osjetiti benefite te saradnje. Ali o stavu još ne? Ne, oni su apsolutno za vladu, i tu nema dileme. Dakle, ovo što smeta partnerima, što ne ulazi za budućnost Crne Gore, Bošnjačka stranka, negdje to vam se najviše... Pa mislim da kada je u pitanju koalicije za budućnost Crne Gore, ona iz dana u dan dokazuje zašto ne treba da bude, zašto nije partner. Vidjeli ste danas saopštenja protiv mene koja su one dali. Ja sam jučer sam ovlaš pomenuo određene kadrove i to nisam ni govorio, niti sam ih kvalifikovao, nego sam samo naveo kao neka rješenja koja lično meni se ne dopadaju. A i mislim da ti ljudi u koaliciji za budućnost Crne Gore imaju mnogo bolje kadrove da ponude Crnoj Gori, ali nažalost znate kako, na vrhu uvijek isplivaju oni koji su gori, to je bila situacija u politici i to je nažalost nešto što moramo da mijenjamo. Ja poznajem veliki broj ljudi iz koalicije za budućnost Crne Gore, pogotovo mladih mojih, da kažem, vršnjaka koji su nova generacija političara, koji su izvrsni ljudi i izvrsni stručnjaci u svojoj oblasti i vrlo kvalitetni. I meni je žao što ti ljudi ne mogu da dođu do izražaja, nego se vrte neka imena već 20-30 godina u okviru koalicije za budućnost Crne Gore, DF-a i drugih partija. Vrte se sve neki ljudi koje je potpuno vrijeme pregazilo, i situacija, i kontekst, i tehnologija, i nove politike koje treba da se promovišu u Crnoj Gori. To su ljudi koji su potpuno pregaženi sa tog aspekta i nažalost ne daju šansu mladima. Zato vam kažem, i najbolji dokaz tome, kažem, današnje reakcije na moj račun dokaz je da sam rekao apsolutnu istinu. Oni su nastupili tako što me vrijeđaju lično. Čak i jedan čovjek koji ne bi trebalo to da radi, jer s obzirom da je književnik i pjesnik, ja sam smatrao da samo neko ko je takav treba da drži svoj nivo, a ne da bude u upravnom odboru parking servisa, kojeg izuzetno cijenim sa tog aspekta pjesničkog.
naveo je neke stvari koje nisu ni kulturne ni lijepe, također nisu ni istina. Ja sam ih čak demantovao sinoć u emisiji pokazujući papire zvanične da ni istina. Ali jednostavno neki ljudi ne mogu da promijene matricu svog djelovanja. Decenijama to rade i decenijama dokazuju zašto nisu partneri. Ne samo Pokret Evropa sad, nego nikome kako u državi, tako i u regionu i međunarodnoj zajednici. Meni je žao što najviše trpe mladi ljudi, novi kadrovi u tim partijama, jer smatram da njima treba apsolutno dati šansu i saradnja između nas mladih treba da bude budućnost Crne Gore i pokretač nove energije i jednostavno da država Crna Gora kroz 2-3 godine bude članica Evropske unije i da se oda radosti pjeva punim plućima u Crnoj Gori. Ali rekli ste jednu stvar, danas ste negdje najviše bilo reagovanja na vaše izjave i poprilično ste oštri posljednjih dana, negdje ispred Pokreta Evropa sad najviše ste se i oglašavali, oštri ste bili kada su bile autokolone koje su, kako su ih nazvali, za odbranu izborne volje. Evo, danas je bilo 5-6 reagovanja, čini mi se, u medijima, ako nije i više. Dakle, ovih dana ste negdje u žiži javnosti vezano za pa znate vaše, kako. Vaše evo, izjave. Najviše boli istina. I istinu i uspjeh niko ne može da vam oprosti. To je jednostavno tako je bilo i tako se pokazuje u politici. Ja nisam neko ko želi da daje izjave i da zavija oblande. Nisam neko ko dolazi, gostuje da i priča da bi pričao. Ja sam tu da dam konkretne odgovore i da govorim istinu. I žao mi je što na političkoj sceni kada kažeš istinu, nastane najveća vriska i drama koja se dešava. I tako je bilo i oko autolitija, tako je bilo i oko sada određene situacije. Jednostavno kada smatramo da nešto nije dobro, ja ću to reći. Ne interesuje me da li se to tiče i moje partije, samo kritičan sam i mislim da treba i da kritikujemo i sebe i svoju partiju za neke stvari. Mislim da treba kritikovati sve loše procese koji se dešavaju i zato negdje ljudi i prema meni jedan dio ima onako veliki, da kažem, animozitet i konstantno reaguju kada dam neku izjavu, ali šta da radimo? Ja sam tu da građanima kažem ono što treba da se kaže i ne treba da govorimo neistine javnosti. Na kraju krajeva javnost je više izrela i ima, što se tiče demokratije našeg parlamentarizma, ima preko 30 godina iskustva od 90. godina do danas. Zna tačno kakav je ko, zna tačno ko je ko, zna ko šta radi na političkoj sceni i mislim negdje da svi vide da ko je u pravu i ko govori istinu. Ne možete me ubijediti da imate 70 godina i da treba da budete kadar ili 60 i nešto 70 godina i da pričate mi priču da vi ste dobar kadar koji treba da vodi Crnu Goru, 30 godina ste na sceni ili 20 i da ne dozvoljavate mladim ljudima u vašoj partiji da pokažu svoje znanje. Mislim da neki ljudi treba da konačno odu u penziju i da konačno batale da se bave politikom i da puste nas koji smo nova generacija da vodimo ovu državu, a ne da zauzeli su pozicije i ne puštaju ih. I onda ja kad ih targetiram i kada kažem niste dobri, gubitnici ste cijelog života politički, niste dali ni jednu politiku, ni jednu mjeru, ni jedan predlog, bavite se bajatim temama, ko je Srbin, ko je Crnogorac, ko je Hrvat, ko je Bošnjak, ko je Albanac, bavite se nekim prebrajavanjem krvnih zrcadi. Mislim da je to politika koju svi treba da odbacimo. Za grad kao što je Herceg Novi, za Boku, potrebna je nova strategija za turizam, potrebni su novi hoteli, potrebno je otvaranje granica, potreban je ulazak u Evropsku uniju, da ne bi postojala granica na koju 3 sata, 4 sata ili 5 sati u sezoni turisti čekaju, a voljni su da dođu ovdje i potroše svoj novac i napune kasu i grada Herceg Novog i opštine i države Crne Gore. Mislim da su to teme koje mi treba da se bavimo, da se bavimo Jadransko-Jonskom zaobilaznicom, da se bavimo putnom infrastrukturom koja je u lošem stanju, da se bavimo problemom vode. Meni je žao, evo sada sam saznao da su restrikcije ponovo na snazi ovdje i da u 2023. godini mi imamo restrikcije. To su teme koje mi treba kojima treba se bavimo. I to su problemi na koje mi treba da damo odgovor i građani od nas to očekuju. A ne da li sam ja Srbin, jeste li vi Crnogorka i da se bavimo 30. augustovskim većinama. Ima li Srba, ima li Crnogoraca? Mislim da to je tema koja je potpuno pogrešna.
cijela suština je imali građana i imali rešenje za probleme. Negdje, evo rekli ste, to su neke teme koje muče građane. I negdje velika su očekivanja od 44. vlade. Ovo do sad su se i rješavala i nisu neka pitanja. Dosta je bilo i statusa quo. Sindikati su dosta aktivni što se tiče određenih profesija, odnosno struktura. Sindikat instituta dr. Simo Milošević sutra ima protest ispred vlade u Podgorici. Danas se oglasio i sindikat izabranih doktora koji je najavio proteste ukoliko vlada ne bude formirana do 24. septembra. Ako čak su rekli biće protesta ako ostanu kadrovi da sadašnjeg ministra Dragoslava Šćekića i njegovih saradnika. Tu je sindikat prosvete i mnogo sindikata evo, ovih dana se oglašava, mnogo očekuje i zahtjeva od 44. vlade. Kada govorimo o kadrovima, evo, svi očekuju nove stručne ljude na pozicijama koji će upravo ovim ljudima omogućiti da normalno rade, da dobijaju redovno zarade i da više nisu taoci nekih problema koji traju 30 godina. Imate li vi takve kadrove? Naravno da imamo. Pokret Evropa sad čine stručni mladi ljudi, ljudi koji su se dokazali i u inostranstvu i u državi, iza kojih stoje rezultati i koji će se uhvatiti u koštac sa svim problemima. I kada su u pitanju Meljine institut, također to je problem koji treba rešavati. On se prije svega mora riješiti sa pozicije zakonodavstva, a to je da postoje određene barijere zakonske po pitanju kontrole državne pomoći, zakon o kontrole državne pomoći, da omogućimo da država Crna Gora pomogne institutu i Meljinama. Dakle, kada se naprave preduslovi iz pozicije zakona, izmjena i dopuna zakona, onda ćemo moći da intervenišemo i da taj problem riješimo. I ja se nadam da ćemo ponovo moći da vidimo i strane turiste, odnosno da će medicinski turizam ponovo zaživjeti u Crnoj Gori. I mislim da institut treba da bude apsolutni lider i kolovođa tog medicinskog turizmu u Crnoj Gori, jer to je bogatstvo koje imamo još i od Jugoslavije i znamo ko je sve dolazio tu i kakva struktura gostiju i mislim da je sramota do čega su doveli ovaj grad i malo njegove ljudi resurse. Zna da je Novak Đoković dolazio, institut ima jednu uslugu koja se zove membranska afereza, bio je pacijent instituta. Evo, na primjer, kad ste već spomenuli istoriju. Ali problemi njihovi, evo, od vlade do vlade traju. To je, vjerujte mi, blago rečeno sramota, jedan sramotan odnos prema resursima Crne Gore. Institut je resurs ove države i ovoga grada i to mora da se mijenja. I mi, ako ne nađemo rešenje, mi nismo uspjeli. I ja ne želim uopšte da vjerujem da će to desiti. Želim da vjerujem da smo kao vlada buduća sposobni da to riješimo, jer u suprotnom onda smo podbacili. Tako da, ponovo kažem, postoje određene pretpostavke koje moraju se riješene, su zakonskog tipa. To može da se kroz Skupštinu vrlo brzo riješi i da onda pomognemo institutu da on ponovo stane na noge, da se procjeni da li je potreban neki međunarodni partner, kredibilan partner, da vidimo koji je to način, kakav menadžment, šta i kako, da bi institut bio opet onaj stari institut koji je mogao da funkcioniše još ono vrijeme. Ne možete me ubijediti da je mogao da funkcioniše u Jugoslaviji, a da ne može u nezavisnoj i Crnoj Gori koja teži da bude članica Europske unije. Mnogo se polemisalo upravo o kadrovskim rješenjima. Fokus je bio na kadrovima bošnjačke stranke. Ministar Ibrahimović vezan je za aferu jeftinih povoljnih stanova. Evo, prije neki dan kad smo imali hapšenja zbog trgovine ljudima, savjetnica iz Ministarstva kapitalnih investicija je jedna od uhapšenih iz bošnjačke stranke. Su rekli da nije njegova lična savjetnica, nego da je savjetnica u tom ministarstvu, da je cilj negdje da se opstruiše formiranje ove vlade. Evo, kakav je vaš komentar na tu cjelokupnu situaciju? Evo, negdje ste pomenuli da se spočitava upravo da dugogodišnji partneri Demokratske partije socijalista ponovo će biti u ovoj 44. vladi.
i da to upravo nije izborna volja građana. Evo, šta je sa tom kadrovskom politikom? Hoće li opet ti ljudi koji su evo, godinama bili, vršili su određene funkcije biti i samo preraspoređeni ili opet na nekim drugim ili istim pozicijama? Pa pazite, kada je u pitanju kadrovska politika, to je nešto što sa čim sve partije imaju problem. I jednostavno, do sada sve partije u Crnoj Gori imali su isti problem, a to je da imaju jako loše kadrove s pozicije profesionalnosti. Ja sam ponovio na državnoj televiziji, politikom su se bavili ljudi koji nisu uspjeli u privatnom sektoru, koji nisu mogli da uspiju u privatnom sektoru. Nažalost, to se odrazilo na vođenje države i zato nam država izgleda kako izgleda. Mislim da to treba da se mijenja i vjerujem da će se to mijenjati u 44. vladi. Mnoge pozicije će se birati na osnovu konkursa, istrajavat ćemo na tome i nećemo dozvoliti apsolutno da najgori politički kadrovi uništavaju kako ministarstva, državnu upravu, uprave i druge organizacijne jedinice, tako i državne kompanije. Mislim da treba da idemo ka profesionalizaciji svega onoga što možemo da ide preko konkursa i vjerujem da će to tako biti. Tako da mislim da niko neće biti aboliran zbog bilo koje afere. Ako mislite da će učešće i participacija nekog u vlasti sačuvati ga od krivične odgovornosti, ukoliko ima predmeta u SDT-u, vjerujte da neće. SDT radi svoj posao. Protiv mnogih se vode postupci u svim partijama. Nijedna partija nije pošteđena od toga. Tako da to što će neko biti u vladi ne znači da neko od kadrova neće biti procesuiran. Isticanje savjetnice iz Ministarstva kapitalnih investicija, to je savjetnica 3, ja mislim, po klasifikaciji. U Crnoj Gori imate 9000 savjetnika, tako da sad navoditi njen primjer. Mislim da je to u kontekstu upravo formiranja vlade. Kada su u pitanju manjine, ja ću vas podsjetiti da nije to izmislila Crna Gora. Jednostavno, u kompletnoj Evropi negdje je standard da politički predstavnici manjinskih naroda, manjebrojnih naroda budu u vlasti i to jednostavno pokazuje demokratiju i demokratske kapacitete, to i u Srbiji, i u Hrvatskoj i u drugim državama, tako da je potpuno normalno da će politički predstavnici manjebrojnih naroda biti u svakoj vlasti. I ono što je dobro za Crnu Goru jeste da po prvi put u istoriji Crne Gore manjinski narodi, odnosno njihovi politički predstavnici, su po prvi put našli nekog da im bude politički partner, da to nije DPS. I mislim da je to najveći problem koji smeta ovoj drugoj strani, a to je da je Pokret Evropa sad uspio da se pozicionira kao stup buduće centrističke vlade kojoj će prići i manjine, odnosno politički predstavnici manjebrojnih naroda. I to je najveći problem koji treba i to žele jednostavno da spriječe, jer znaju da je to put koji će voditi ka uspješnoj 44. vladi, ne samo 44. To će voditi ka sigurnom uspjehu i 45. vlade i saradnju u 45. vladi. I zbog toga mislim da je najveća vriska na nas koja se dešava trenutno, ali jednostavno vi vidite da mi na to ne reagujemo. Jednostavno naš cilj je formirati što prije vladu i što prije krenuti da rješavamo probleme kojih je mnogo. 43. vlada je napravila toliko problema da svaki njen dan košta sigurno mjesec dana Crnu Goru i njenu sudbinu. I ja sam i davno napisao, kada se još i glasalo za povjerenje 20. augusta 43. vladi, i rekao sam negdje metaforu da ukoliko 43. vlada preživi, Crna Gora neće. I vi vidite da mi godinu dana se mučimo u tehničkom mandatu. Koalicija za budućnost Crne Gore je bila najbolji partner toj 43. vladi i svom ovom haosu koji se dešavao kasnije i prolongiranju njenog tehničkog mandata, i vidite do čega je došla Crna Gora. Imaćemo izvještaj Evropske komisije po pitanju evropskih integracija poglavlja sad u oktobru mjesecu i već su nam jasno rekli iz Evropske unije i Evropske komisije da će to biti najgori izvještaj u istoriji Crne Gore. Došli smo do toga da 2023. godine sa jedne strane imamo najgori izvještaj u istoriji Crne Gore, a sa druge strane da premijer, recimo, Sjeverne Makedonije već otvoreno govori da će Sjeverna Makedonija biti sljedeća nova članica te porodice evropskih naroda, a ne Crna Gora. I to je jednostavno, ako se to desi, to je tragedija Crne Gore. Gdje smo podbacili u tom, evo, kažete, najgori izvještaj, rekli su, već su najavili, da li su negdje dali neke smjernice, šta je
to što, na, što ta izvještaj čini evo najgorim? Pa podbacili smo sistemski. Prvo, pravosuđe je blokirano, reforme u pravosuđu nema, korupcije u pravosuđu i dalje ima, sudstvo nije reformisano, nema zakon o vetingu, nema antimafija, zakon nije usvojen, nije urađena niti jedna ključna reforma u poglavlju 23. Vidimo haos sa tužilačkim savjetom, izborom vrhovnog državnog tužioca, gdje je napravljen potpuni skandal da neko koji je često u izboru kasnije izabran za VD-a, VDT-a. Vidimo niz manjkavosti koji se dešavaju u tom poglavlju. Vidimo kada je pitanje sistem, da imamo preko 1200 ljudi zaposlenih u tehničkom mandatu. Vidimo da u bezbjednostnom sektoru je potpuni haos, da se ljudi zapošljavaju bez provjera, bez poštovanja procedura koje su se do sada poštovale, tako da imamo jedan opšti haos. I sa druge strane, kada su u pitanju procesi regionalna saradnja, mi smo imali berlinski proces, a sa druge strane imali smo projekat koji se zvao Otvoreni Balkan. Kako stvari stoje, vidimo da je Otvoreni Balkan projekat koji je propao. Nažalost, ova vlada koju je vodio Abazović apsolutno bila posvećena Otvorenom Balkanu, a ne Berlinskom procesu. Ona se otvoreno... Pa o Berlinskom procesu se nije nešto ni govorilo. Više ona, se potencirao upravo Otvoreni Balkan. Evo, ja vas mogu vas retorički pitati, jeste čuli nekog funkcionera 43. vlade, ministra, da pominje Evropsku uniju? Ja još nisam čuo neku izjavu koja se tiče Evropske unije. Gdje nam je pregovarački tim? Nemamo glavnog pregovarača. Ministarka je podnijela ostavku. Potpuni haos u pregovaračkoj strukturi. Poglavlja su... Nema napretka u nijednom poglavlju. Ja vas pitam kako mi možemo dalje da pričamo o evropskim integracijama. Jasno je da je neko namjerno blokirao evropski put. Jasno je da neko sprovodi agendu nekih centara koji nisu u Crnoj Gori. Jasno je da neko želi da da prednost drugim agendama koje će dovesti neke druge države da budu lider evropskih integracija, a ne Crna Gora koja je bila apsolutni lider u evropskim integracijama. Imala je problem sa pravosuđem i to je veliki problem koji je oslikavao vladavinu Demokratske partije socijalista. Imali smo i aktivaciju klauzule balansa upravo zato što je pravosuđe bilo u velikom problemu, ali u drugim nekim oblastima bilo i napretka. Sada nemamo ništa. Dakle, mislite da kada, evo, rekli ste da ukoliko se formira vlada, bit ćete najvjerovatnije ministar pravde, evo, koji će negdje biti vaš prioritet? Pa mi smo prezentovali program Pravda sad. Evo, Pokret Evropa sad je promovisao taj program i on je jasno pokazao nekih 15 koraka koji će se odmah krenuti u realizaciju. Jedan od tih je naravno i formiranje specijalnog suda za organizovani kriminal i borbu protiv korupcije, zato što sada imamo odeljenje višeg suda koje je zatrpano predmetima, a ono što radi specijalno državno tužilaštvo je od apsolutnog prioriteta da se riješi. I mislimo da mi treba da dobijemo novi sud koji će i postoji međunarodna podrška za taj projekat. Svakako izmjene krivičnog zakonika i zakonika o krivičnom postupku da bismo poboljšali efikasnost suđenja, da bismo smanjili. Vi vidite sada, recimo, imate preko 25 predmeta u kojem su pred višim sudom preko 2,5 godine se sudi. A znate da nakon 3 godine, ukoliko nema presude u nekom predmetu, lice izlaze na slobodu, što je velika opasnost. Opasno zato što to povećava broj organizaciju samu OKG-a i oni nastavljaju da djeluju na terenu. Iako i samo njihov boravak u zatvoru ne predstavlja problem za djelovanje, potrebne reforme zatvorskog sistema. Mi smo negdje predložili da se ide ka tome da imamo jednokrevetne ćelije koje imaju puni komoditet kao i sada, ali ne da bude više lica. Zato što trenutno ugovaraju se mnogi poslovi u zatvoru, vrbuju se ljudi. Od malih, sitnih kriminalaca prave se, vrbuju se velike organizacije, vrbuju da budu vojnici organizovanih kriminalnih grupa koje švercuju na tone i tone opijata i drugih roba preko okeanskog i slično. Tako da potrebno je hitna reforma zatvorskog sistema. Ima još niz dobrih ideja koje treba realizovati, jačanje tužilaštva, povećanjem broja specijalnih tužilaca, reforma specijalnog policijskog odjeljenja. Također imamo i nešto što je potrebno reformisati u dijelu koji se tiče zaštite imovinsko-pravnih
interesa Crne Gore, a to je da se vrati na javnog pravobranioca i da štiti interes države Crne Gore samostalno i autonomno, bez zaključaka vlade, da se štiti interes države Crne Gore, njene imovine i niz drugih ideja koje vjerujemo da će biti jako kvalitetne i jako dobre i djelotvorne. Tu i zakon o vetingu. Potrebno je možda i kroz promjenu Ustava napraviti određenu reformu pravosuđa kroz ustavne izmjene, što će omogućiti vrlo mogući reizbor sudija i tužilaca, kroz zakon o vetingu izvršiti provjeru njihove imovine. Dakle, kada imate sudiju koji 3 godine ne može da presudi članovima organizirane kriminalne grupe ili sudskom vijeću, vi znate da je država Crna Gora u velikom problemu i nećete mi reći da ti ljudi zaslužuju da više budu sudije. Sa tim ćemo se obračunati i plan je negdje da, ukoliko bude ministar pravde razgovaran lično sa svakim sudijom u Crnoj Gori koji nije presudio predmetima organizovanih kriminalnih grupama u roku od 3 godine, da identifikujemo problem, da vidimo je li do njih problem ili do zakona. Znam da postoje sudije koje su mogle da presude i da zakazuju pretrese svaki dan ako treba, a vidimo da se u određenim suđenjima izvrgava potpuno pravda i advokati učestvuju također u tome i odlaže se po 1-2 dana ročište, odnosno pretres, i tako u nedogled. Vi imate to da je advokat bolestan u 11 sati, ako je pretres u višem sudu, u 12 sati u osnovnom sudu on je zdravio, u drugom predmetu zastupa. Dakle, to je potpuno obesmišljavanje pravde i mi moramo da nađemo rešenje za to, jer država Crna Gora mora da postane država vladavine prava, ona nažalost sada to nije. Sad se vraćamo na ono pitanje podrške. Mnogo treba zakona da se donese, mnogo problema da se riješi. Pravosuđe je upravo prioritet, negdje evo, o tome se i govori. Znamo kako to u praksi, obični građani najbolje znaju kako to u praksi i funkcioniše. Negdje i fali i sudija u osnovnim sudovima, to je neki problem i Hercegnovskog osnovnog suda. Ali o tome ćemo kad budete, eto, izabrani za ministra, pa ćete biti gost po tom pitanju. Da. I tu postoji jedna ideja, a to je da se u okviru Ministarstva pravde otvori kancelarija za građane, gdje će svi oni moći da prijave probleme koje imaju u konkretnim predmetima, da li se to tiče da se sporo suđenje, da li se tiče da postoje problemi sa sudijama ili koliko je krivični predmet sa tužiocima, sa vještacima, odnosno sudskim vještacima, gdje će moći da se obrate Ministarstvu pravde, a Ministarstvo pravde će kroz pravosudnu inspekciju, odnosno planirano je da se, vjerujete li da Ministarstvo pravde, dok sam ja bio državni sekretar u Ministarstvu pravde u 42. vladi, imalo je 2 pravosudna inspektora na kompletan pravosudni sistem Crne Gore. To je potrebno hitno pretvoriti u direktorat za pravosudnu inspekciju i da imamo nekoliko direkcija i u svakoj direkciji po nekoliko pravosudnih inspektora, jer potrebno je kontrolisati pravosudni sistem Crne Gore i upravo kroz tu saradnju kancelarije za građane i pritužbe koja bi trebalo da bude i pravosudne inspekcije, mi ćemo dovesti do toga da sudije više ne mogu da rade ono što su mislili, da razbijemo te crne trojke pravosuđa između advokata, tužilaca i sudija i bogom i vještaka i nekih drugih stručnih lica koji učestvuju u postupcima i da jednostavno građanima damo pravdu, a ne da se neko sudi 10 godina, 15 godina, da se obesmišljava potpuno proces i da nekad presuda stigne onda kada je ona potpuno besmislena. Vraćamo se na pitanje podrške. Treba evo i mijenjati zakone, donositi nove. Očekujete li da ćete imati neophodnu podršku u Skupštini? Evo kako sad stvari stoje. O tome se također govori. I na koga računate? Većina zakona koji treba da se promijeni u pravosuđu mijenja se prostom većinom. Nije uopšte potrebna kvalifikovana većina. Tako da, recimo, ukoliko imate na zasjedanju 41 poslanik, što je kvorum za zasjedanje Skupštine, zakon o sudovima će se promijeniti s 22. Tako da ne treba kvalifikovana većina. Postoje stvari za koje treba kvalifikovana većina. To ćemo tražiti kroz dijalog. Parlament treba da traže uloga tu parlamenta, predsjednika Skupštine i svih klubova, da nađu 49 i 54 i pokažu na najbolji način da li su oni za napredak Crne Gore ili nazadovanje. I to je najbolji test za koji će, naravno, supervizor tog procesa su građani. I oni će dati svoj sud o tome.
Na kraju smo samom emisije. Evo da vas pitam, kada vi očekujete da će vlada biti formirana mimo onog zakonskog roka? Hoće li prije toga? Ako sam ja dobro računao, zakonski rok od 90 dana, a ustavni rok je 8. novembar, tako da ja očekujem da vlada bude vrlo brzo. Ali znate kako, imamo ustav koji propisuje rok, svako kretanje u okviru ustava i zakona je nešto što se zove poštovanje ustava i zakona i mi ćemo to poštovati. Ja očekujem vrlo brzo, rekao sam, da se formira, da vrlo brzo dobijemo predsjednika Skupštine, da nakon toga dobijemo vladu i da krenemo da radimo. To od nas očekuju građani i za to smo na kraju krajeva dobili mandat. Hvala vam što ste odvojili vrijeme i bili gosti emisije U četiri oka. Hvala vama. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju U četiri oka. Vidimo se i naredne srijede. Prijatno večer.